Radovan Tapušković, pretučenje 15. marta 1997. godine u ulici Vojvode Bogdana kod Vukovog spomenika u Beogradu, preminuo je 16. marta. Tapušković je to veče preseli nepoznati mladići i bez bilo kakvih reči počeli su da ga tuku. Nažalost, on nije mogao da se odbrani. U jednom trenutku napadači su videli da se Tapušković ne pomera i odmah su pobegli sa lica mesta. Ubrzo je stigla hitna pomoć i teško povređenog Tapuškovića odvezla u urgentni centar. Par sati po prijemu, Tapušković je preminuo. Policija je vrlo brzo uhapsila napadače. Uhapšeni su I.M. star 17 godina, V.J. star 17 godina, N.M. star 16 godina, M.S. star 17 godina, N.B. star 17 godina, M.V. star 17 godina. Svi iz Beograda. Na saslušanju jedan od privedenih je izjavio da ih je angažovao Sredoje Šljukić Šljuka, a povod je bio to što se Tapušković nabacivao Kseniji Pajčin. To je Šljuki smetalo. Nažalost, Ksenija Pajčin je ubijena 16. marta 2010. godine. Nju je ubio tadašnji partner Filip Kapisoda, koji je posle ubistva Ksenije Pajčin izvršio samoubistvo. Kažu da je Tale važio za opasnog šanera koji je uvek imao najbolju garderobu i prema priči mnoge poznate devojke su sa njim bile u vezi. Sredoje Šljukić Šljuka je oslobođen optužbe da je organizovao prebijanje Tapuškovića, a svi uhapšeni su osuđeni na minimalne kazne zatvora.